Antife. Tako da, nemaju apsolutno nikakve dodirne točke s HDZ-om. Ali to ne ide u istu rečenicu. A i sam model njihov upravljanja je evidentno jedan socijalistički model upravljanja u kojem se odlučivanje imaju oni koji na kraju nisu odgovorni. Dobro, ali to ne ide u istu rečenicu s Torcidom, je li tako? Ne. Ne, to su dva odvojena bića. Izvorno oni koji su vodili Torcidu su osnovali udrugu Naš Hajduk sa jednim plemenitim ciljem, ali tijekom vremena i godina, pogotovo nakon Žanove smrti, to je otišlo u jednu drugu krajnost, u jedan drugi ekstrem.